Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Laura Lungaroti, šefica Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini i regionalna koordinatorka te organizacije za Zapadni Balkan, rekla je da će od 1. januara sa ulaskom Hrvatske u šengenski prostor veći broj migranata ostajati u Srbiji i Bosni i Hercegovini, jer neće moći da idu dalje. Ona kaže da je više od 1000 migranata vraćeno u zemlju porekla uz podršku ove organizacije jer nisu ispunjavali uslove za ostanak. To je jedna od mogućih mera koje se mogu ojačati da bi se smanjilo vreme boravka migranata u zemlji, kazala je. Od početka godine registrovan je povećan broj dolazaka migranata. Konkretno u Srbiji je registrovano više od 100.000 lica od januara do novembra i to je veliki porast u odnosu na prethodnu godinu, kaže Laura Lungaroti, dodajući da je došlo do povećanja broja krijumčarenja migranata.